Sportisti Sjenice zadovoljni učešćem na 57. MOSIM igrama. Bilo je zadovoljstvo, ocena je rukovodstva ekipe. Direktor ustanove za sport ovog grada o tome kaže. Bili smo najmnogobrojnija ekipa od 140 članova, tako da se zahvalim još jedan put svim učesnicima koji su odzvali. To je bila većina mlađa populacija da okuse slast sporta i učešće na nekim igrama. Jesu amaterske igre, ali ipak svaki takmičar mora prvenstveno da oseti slast učešća u tom takmičarskom delu. Koliko ste osvojili medalja? Medalja je osvojeno, 6 medalja ukupno, jedna u 57. MOSI i jedna medalja zlatna u para MOSI igrama. Šta biste rekli organizaciji i organizatoru? Pa mi kao Sjenica koja treba da aplicira za jedan naredni period za domaćinstvo, nadamo se da ćemo biti uspješni u tom domaćinstvu ako dobijemo barem kao što je organizator u Novoj Varoši. Ovim putem mogu da pohvalim organizatora u svim segmentima, kako sportskim, tako kulturno-umetničkim, odnosno zabavnog karaktera, i sportski zabavni karakter bio je na najvišem nivou. Sve je prošlo u fair playu, što je prvenstveno i najbitnije, bez ikakvih incidenata, bez ikakvih većih povreda, osim, kažem, sportskih povreda koje su pratilac na igrama, i sve je prošlo besprekorno. Ono što treba istaći, a to je da su se prijateljstva kroz sportska polja proširila i da će se nastaviti i dalje.